Ovih dana raspisan je javni poziv za dodelu bespovratnih sredstava za nabavku opreme u 2015. godini. Potvrdila je u razgovoru za radioteleviziju Stara Pazova Tanja Mijajlović, projekt menadžer u Regionalnoj razvojnoj agenciji Srem u Rumi. Prvo želim da kažem da je javni poziv raspisalo Ministarstvo privrede u saradnji sa Nacionalnom agencijom za regionalni razvoj i sa pet poslovnih banaka koje su pre ovog javnog poziva aplicirale i dobile mogućnost da se preko njih realizuje ovaj javni poziv. Pomenute banke su Erste banka, Unicredit banka, Societe General, Banka Inteza i Prokredit banka. Svako naravno ko je komitent ili nije komitent može da se raspita jer su uslovi za apliciranje različiti u smislu kamata. Za ova sredstva mogu da apliciraju mala, mikropreduzeća i preduzetnici koji vode dvojno knjigovodstvo, a sredstva se dodeljuju uz angažovanje sopstvenih sredstava i kredita. Ovo su donekle samo bespovratna sredstva. Šta znači donekle? Zato što 25% sufinansira Ministarstvo privrede. 5% je sopstveno učešće privrednog subjekta koji želi da aplicira, a 70% traženih novčanih sredstava, to je taj kredit koji može da se aplicira preko tih poslovnih banaka. Ukupno raspoloživa sredstva su 200 miliona dinara. Opšti cilj je povećanje konkurentnosti privrednih subjekata, unapređenje njihovog poslovanja, internacionalizacije, kao i otvaranje novih radnih mesta kroz investicije u opremu. Sredstva mogu biti odobrena za novu ili polovnu proizvodnu opremu ne stariju od 5 godina, za nove delove, specijalizovane alate za mašine ili druga kapitalna dobra koja će se iskoristiti da bi se stavile u pogon neiskorištene mašine i oprema koje proizvode razmenjiva dobra. Konkurs traje dok ima sredstava na tom računu za nabavku opreme, a pojedinačni iznosi su u smislu kompletnog iznosa do 10 miliona. 2,5 miliona se subvencioniše, a 500 hiljada je sopstveno učešće. Više detalja o javnom pozivu i obrasci nalaze se i na sajtu opštine Stara Pazova.